Investitor je firma Bingo iz Tuzle koja uz podršku općine Živinice i Evropske banke za obnovu i razvoj gradi farmu koka nosilja u Ciljugama, čije se otvaranje očekuje u aprilu. U prvoj fazi zaposliće se oko 100 radnika. Planiramo otvoriti oko 1000 novih radnih mjesta. Ovo je prva faza u okviru koje je firmi Bingo iz Tuzle kao investitoru dodijeljeno oko 200 dunuma zemljišta na kome se radi farma koka nosilja kapaciteta 100.000, znači kljunova, i radi se farma za proizvodnju matičnog jata koja je također na susjednoj lokaciji. U drugoj fazi, pored stakleničke proizvodnje povrća, kreće proizvodnja tjestenine i keksa. Rad firme biće oslonjen i na stotine domaćih kooperanata. Kompletan ovaj projekat nije baziran na prodaji zemljišta, nego na izdavanju zemljišta u zakup. Dakle, zemljište ostaje u vlasništvu države, u vlasništvu opštine, ostaje našoj djeci i našim unucima, a investitorima se omogućava da pod povoljnim uslovima ulažu, zapošljavaju ljude, jer na ovako velikoj krizi socijalnoj koja je zahvatila Bosnu i Hercegovinu, zapošljavanje je jedino rješenje. Prilikom zapošljavanja prednost će imati najteži socijalni slučajevi iz boračke populacije. Načelnik, znači, koliko mogućnosti tražio, ne može tražiti 100% jer znamo da je privatna firma, ali tražio 30% uposlenika te kategorija i oni su tvrdo obećali da će ispuniti ta obećanja. S obzirom da je riječ o najmodernijoj farmi koka nosilja u regionu, proizvodi će osim domaćeg tržišta biti plasirani i na inozemno tržište. Farma je dobila ISO certifikat, dok je u proceduri sticanje HACCP certifikata.